sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Bivši premijer Albanije Bashkim Fino preminuo je u 59. godini. Saopštili su njegova porodica i vladajuća socijalistička partija koju predvodi aktuelni premijer Edi Rama. Kako su naveli, Fino je preminuo u bolnici u kojoj se nekoliko dana lečio nakon što je otkriveno da je zaražen koronavirusom, prenosi AP. Vlada Albanije proglasila je današnji dan danom nacionalne žalosti, pa su zastave u zemlji spuštene na pola koplja.